Zagrebačka filharmonija ove godine, sezone 21-22, predstavlja 5 ciklusa. Imamo jedan novi ciklus, to je bijeli ciklus, 24. rujna. Otvaramo taj ciklus sa našim šefom dirigentom Davidom Runtzom. Želimo dati novi zamah svima nama. Svima nama je potrebna glazba i glazba je potrebna svima. Ona plemenjuje čovjeka. Zagrebačka filharmonija čini ono što najbolje zna grljeva s glazbom i stvara kvalitetnije i bolje društvo. 5 ciklusa, crveni i plavi po 9 koncerata, počinjemo 1.10. u crvenom ciklusu sa maestrom Hagerom. Otvaramo onda 8.10. plavi ciklus. Imamo off ciklus koji otvaramo 22. listopada, rock and opera, imamo 5 koncerata, obilježit ćemo godinu Astorove Piazzolle u tom ciklusu. Imamo jednu novu operetu u off ciklusu koja se zove Moć ljubavi, inače praizvedba poznati tako zaboravljeni Đura Eisenhut, koji su ga u 18. stoljeću nazvali Zagrebački Strauss. Napravit ćemo tu premijeru i u Zagrebu, a i u Rijeci. Imamo suradnju sa riječkim kazalištem, sa solistima, radimo to zajedno. I would like to express my gratitude to the musicians of Zagreb Philharmonic who decided to select me as the chief conductor for the next season. It was, I hope I can tell you that it was more than 85% of people who just trusted me and who wanted me to be not only conductor of Zagreb Philharmonic Orchestra but also a person who will represent the orchestra in Croatia in Europe. And this is why, first what I did, I tried to organize a tour to Poland. And it will happen. Yesterday we get final and official invitation from Krakow Philharmonic. Yeah.